nemamo nikakvih informacija da bi bilo šta moglo na određen način u većoj mjeri narušiti sigurnost ova dva dana i ja se nadam da će to do kraja ostati i da će sve policijske strukture u Bosni i Hercegovini biti na nivou zadatka i da će ovi događaji proći u najboljem redu.